Zvoju bih dalje je bliže. Lideri članica Evropskog bloka u Luksemburgu odobrili su sporazum o izlasku Velike Britanije iz Evropske unije. 27 predsjednika i premijera država Evropske unije saglasno je sa uvjetima izlaska Velike Britanije nakon 44 godine članstva. Odluka je donesena za manje od sat vremena rasprave. Dokument o Brexitu od 585 stranica trebaju usvojiti i Evropski parlament i parlament Velike Britanije. Britanski parlament će glasati već narednog mjeseca. Ovo je najbolji deal koji je Velika Britanija mogla dobiti i ja bih glasao za njega, poručio je predsjednik Evropske komisije nakon odluke. Ipak kazao je da je Brexit tragedija za obje strane, te da je uvjeren da će britanski parlament prihvatiti nacrt sporazuma. To je tužan dan. Osjećao bih se isto da neka druga zemlja želi napustiti Evropsku uniju. Nije trenutak radosti niti proslave. Ovo je tužan dan, tragedija. Upitan da li će Evropska unija poboljšati odredbe sporazuma ili ne, Juncker je kazao da se temeljne pozicije neće mijenjati. Pojedini lideri zemalja Evropske unije, uprkos odluci, su stava da se bolji sporazum mogao postići prije nego što Britanija napusti blok u roku od 4 mjeseca. Izbor koji je napravljen prije 2 godine nije bio lak, a to pokazuje da se naša Evropa mora ponovo uspostaviti. Najveće pitanje s kojim se Evropska unija sad suočava je da li će podijeljena manjinska vlada britanske premijerke prihvatiti sporazum koji predviđa da London zadrži brojna pravila Evropske unije radi olakšavanja trgovinske razmjene, iako je u proteklim sedmicama izraženo žestoko protivljenje u parlamentu podjednako iz reda pristalica i protivnika Brexita. Ovaj sporazum neophodan je korak za izgradnju povjerenja Velike Britanije i Evropske unije. Mi ćemo ostati saveznici, partneri. Postoje 4 ishoda ukoliko parlament blokira nacrt sporazuma. Da Britanci održe drugi referendum, sazovu nove izbore kako bi smijenili britansku premijerku ili da se vrate u Brisel i ponovo pokušaju dogovoriti nacrt sporazuma. Četvrti je da Britanija jednostavno napusti blok 29. marta bez ikakvih pravno obavezujućih odredbi. Plan je da članstvo Velike Britanije u Evropskoj uniji prestane sa 29. martom 2019.